vijeća koga po gradu, ostali svi su na raspolaganju. Dobro. Dobro. Znači, obavijest da rezimiramo. Rješenje stanja... Jel diktafon zapis? Oni, pa ja vjerujem da jeste. Gledajte, oni, samo malo natječe, mi izvještavamo kantonalnu upravu, oni dalje izvještavaju svoje gradske upravitelje. Dobro, jesmo mi prema kantonu odradili što mi trebali, jesmo. Do sada smo sve, evo, jutro... Moj telefon je dostupan uvijek, sve što treba zovite mene u trenutku, da ne dobijete mene, zovite Ramića. Mi dalje raspoređujemo Ramića i to je, znači samo vreće s pijeskom, s vam za sad najbitnije, odnosno direktore, direktorice, znači da se to... Ovamo je zatvoreno, zatvoreno. A jo, to možda sprovoditi, da? Nema ovdje asman riječi. Zbog toga... Svoje se trošio. Neko sam da ti veze zemlji. Ali hej, da meni na loka. Hvala kad mi... Dobro, nek se rađa nova generacija. Ovo nije. Pa što neće da se evakuiraju? Pa hoće sad, jedno hoće jedne, ali treba to pritom. Moraju letarnici. Ne može. On može samo čavati ovom ljudi. Nigdje druga, nema penja. Nema penjanja, zato... Tena je za jednicama hoće da izvije, znam. Eko dobro. Znam, goni, znam sve, evo, sad hoće. Četiri, dva, brud. Ići sad ekipa, evo sad stiži kombi, sad će... Pošalji dole. Ajmo. Ajmo, jedan hiper kod, jedan dole.
Hey, that's me, oh, yeah.